Poštovani gledaoci, dobar dan. Vi pratite vesti za utorak 17. mart. Ja sam Maja Jokić. Kako su nam potvrdili iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod, trebalo bi očekivati urednije vodosnabdevanje uz povremene noćne restrikcije. Naime, radovi na izvorištu u Trnovču su završeni u petak, pa je tokom vikenda trebalo vremena da se voda prečisti i dostigne potrebni kvalitet. Također, bunari su bili potopljeni i zamućeni pre 10 dana zbog porasta nivoa vodostaja i podzemnih voda i revitalizovani su i pušteni u rad. Trenutno do postrojenja Vodovoda dotiče oko 100 litara u sekundi vode, što je dovoljno za uredno vodosnabdevanje. Ipak, kako naglašava direktor Miodrag Mihajlović, moguće je da se, ukoliko potrošnja bude veća, povremeno primenjuju noćne restrikcije da bi se rezervoari dopunili. U Vodovodu ističu da su problemi česta pucanja cevi jer je mreža dotrajala. U Mašinsko-elektrotehničkoj školi Goša u petak 20. marta održat će se festival nauke, sada već tradicionalna manifestacija u ovoj obrazovnoj ustanovi. Ove godine festival se održava pod sloganom Doživi nauku kroz fiziku, hemiju i mehaniku, a trajaće od 10 do 17 časova. Organizatori su na konferenciji za medije povodom ovog događaja najavili veliki broj gostiju iz različitih naučnih institucija u našoj zemlji, ali i sa fakulteta i iz drugih škola. Gosti dolaze iz Beograda, Kragujevca i Niša. Osnovna škola Olga Milošević bila je domaćin i organizator opštinskog takmičenja iz biologije. Učestvovalo je 87 učenika od 5. do 8. razreda osnovnih škola. Izrada testova je trajala 60 minuta. Maksimalan broj poena iznosio je 100, a učenici koji su osvojili preko 85 poena obezbedili su plasman za dalje takmičenje. Okružno takmičenje učenika sa teritorije Podunavskog okruga biće održano 26. aprila, također u osnovnoj školi Olga Milošević. U memorijalnoj galeriji Dušan Starčević u Palanci svakog mjeseca biće izlagani radovi mladih likovnih umjetnika iz Srbije i regiona. Konkursom prijavljeni i od strane umjetničkog saveta odabrani kandidati imaće prilike da predstave svoj stvaralački opus palanačkoj publici. Prva izložba koja je otvorena u okviru ovog projekta je izložba crteža i akvarela autora Bogdana Đorića iz Zrenjanina. Sada prelazimo na vesti iz sporta. Atletski klub Jesenice iz Palanke imao je izuzetno uspešan nastup na prvenstvu Srbije u krosu koje je održano u Šapcu. Palančani su odlične rezultate postigli u konkurenciji mlađih pionirki. U trci na 1000 metara sjajna je bila Milena Vasiljević, koja je zauzela treće mesto. Tijana Dimić je bila osma, a Sofija Banković 13. U ekipnom plasmanu Jesenica se plasirala na treće mesto i za atletičnog Čerki Novog Pazara i juniora iz Krupnja. I vesti završavamo vremenskom prognozom. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme sa maksimalnom temperaturom do 10 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti televizije Jesenica. Hvala vam na pažnji i prijatan dan.